Za policiju emocije nema i reagovat ćemo na svaki prijavljeni slučaj kao i uvijek, naglašava prvi čovjek pančevačke policije Zvezdan Radojković. Posebna pažnja će biti posvećena sprečavanju nasilja u porodici i eventualnim zloupotrebama prilikom zakupa poljoprivrednog zemljišta. Pratit ćemo znači, situaciju šta se dešava sa nezadovoljnim radnicima, sa možda nezadovoljnim poljoprivrednicima, uopšte sa tom problematikom izdavanja poljoprivrednih zemljišta, zakup državnog zemljišta, da je u svim opštinama uvijek stalno bio neki problem oko svega toga, jer činjenica da se time bavili ne baš stručna lica. Obično se u te komisije postavljaju ljudi koji nisu baš stručni i onda su bezbednostno interesantni sa našeg aspekta, jer se upravo preko njih određene zloupotrebe vrše od nekih interesnih grupa koje imaju interese da nešto zakupe po ovom ili onom ili pod ovim ili onim uslovima. Bezbednostnih rizika ima na teritoriji celog Južnog Banata, navodi Radojković, ističući posebno tok Dunava i blizinu granice sa Rumunijom. Znači, bezbednostni rizici su svakako i Dalibarska peščara kao kompleks koji je uvek u situaciji nekakvih požara ili slično, krađa od lova, krivolova do šumskih krađa i svega ostalog. Imamo tu granicu prema Rumunskoj državi, tog Dunava koji ima svoju opet problematiku. Sve su to bezbednosni rizici pored i onog jednog koji je značajan. S jedne strane to jeste pogodnost za, ali isto prelivanje kriminaliteta iz grada Beograda. Uvođenje tužilačke istrage u drugoj polovini prošle godine delimično je promenilo ingerencije između policije i tužilaštva, ali posao je ostao isti, naglašava Radojković, jer policija i dalje radi na otkrivanju i rasvetljavanju krivičnih dela. Što bi rekli, šef parade je tužilaštvo, a policija je sada, kao i do sada, ali sada sa posebnim akcentom, u funkciji tužilačke istrage, i tako da policija nema nekog sada većeg, reklo bi se, kreativnog nastupa, iako postupajući po nalozima tužilaštva ostaje znači isključivo onaj profesionalni deo. Tako da ono što je bitno za javnost svaki put i kad dođemo, policija nije uradila, policija nije ovo ili ne znam, policija je taj neko ko sublimira celu tu neku aktivnost i ne samo po pitanju krivičnih dela nego i svega drugoga. Znači, javnost mora da zna da policija nije sve moguća u smislu odluka da li će nešto da se procesuira ili neće da se procesuira. Zvezdan Radojković, načelnik policijske uprave u Pančevu i pomoćnik direktora policije, naglasio da je ipak centar celog istražnog postupka sada na tužilaštvu, koji odlučuje ne samo procesuiranju krivičnih prijava, nego i u istrazi.